U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braćo i sestre, danas, 3. marta po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 16. marta, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetog mučenika Evtropija, Kleonika i Vasiliska, njihovim molitvama, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan, amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede, Uninije češće napada duševno osetljive ljude. Uninije je duhovna obamrlost, a lenjost pogađa i dušu i telo. Najbolje je da se čovek čuva i uninija i lenjosti. Uninije i lenjost neretko spopadaju upravo onu dušu koja ima darove za duhovni život, dušu osetljivu i usrdnu. Čoveku bezosećajnom iskušenje ožalošćenja neće naneti mnogo štete, ali ožalošćenje će osetljivog čoveka baciti u uninije. On mora da otkrije uzrok svog ožalošćenja da se duhovno izleči, da bi znova pokrenuo svoju volju i svoj duhovni motor. Mora se voditi računa o tome da u duši ne ostane ni jedna neizlečena rana, zato što su neizlečene rane uzrok kasnijih padova. Duševna nemoć vodi u telesnu nemoć i čovek tada više nije ni za šta. Lekar ga pregleda i ne može da nađe uzrok telesne nemoći, jer je ona prouzrokovana duhovnom ranom, a ova iskušenjem. Mnogo ljudi pobožnih, duhovno osetljivih bilo je duhovno ranjeno na takav način. Kada čovek osjeća takvu iznemoglost da uopšte ne može da se bavi nikakvim duhovnim delanjem, onda se tu ne radi o telesnoj iznemoglosti, već o duševnoj raslabljenosti. Od mnogih grehova mojih oslabilo je telo moje i nemoćna je duša moja, zar nije tako napisano u molebnom kanonu Presvetoj Bogorodici? Duševna raslabljenost je gora od telesne iznemoglosti. Od duševne raslabljenosti čovek se sav iznutra rašrafljuje i tada podseća na kola čiji su svi delovi ispravni, ali ona ne mogu, to jest kola, da se pokrenu, jer im je motor pokvaren. Bogu našem slava i hvala vavijek. Amin.